Eratosthen je bio grčki matematičar, pesnik, atletičar, geograf i astronom. Među savremenicima je bio poznat pod nadimkom Beta, grčki broj 2, jer su ga u mnogim oblastima smatrali drugim čovekom čitavog Mediterana. Njemu se pripisuje sistem zemaljskih koordinata sa geografskim poznati naučnik koji je izračunao obim zemlje na veoma dovitljiv način. Obrazovanje je sticao kod kineskog gramatičara Lizanija i filozofa Aristonasa Kiosa, Zenonovog učenika. Učio je takođe i kod naučnika i pesnika Kalimaha, takođe rođenog u Kireni. Tokom školovanja Eratosthen je proveo nekoliko godina u Atini i Aleksandri. Eratosthen je znao da na dan letnje dugodnevnice 22. juna, kada je sunce u najvišoj tački podne u Sijeni, današnji Asuan, njegovi zraci obasjavaju dno jednog bunara. Odredio je da se tog istog dana u Aleksandriji sunčevi zraci padu 7 stepeni 12 minuta i to je 50 deo kruga. Znajući razdaljinu između ova dva mesta, 5000 stadija, mogao je da izračuna dužinu lučnog stepena. Prema ovim podacima bi jedan stepen iznosio oko 7000 stadija i tada bi obim zemlje bio oko 252.000 stadija, 39.816 km. I pogrešio je za samo 193 km. Znači, to su slike koje objašnjavaju? I ovo je sad na... Na jednom. Da. Hvala.